Pa evo, ovo je drugi dan Evropske sedmice košarke u Bosni i Hercegovini. Centralna manifestacija se održava u Tuzli. Danas je drugog dana mini basket festival za dječake uzrasta od 6 do 12 godina. Na mini basket festivalu učestvuju ekipe 7 tuzlanskih košarkaških klubova i škola košarke i košarkaški klub Bosna Kalesija sa 2 selekcije. A paralelno u maloj dvorani sportskog centra Mejdan održava se zdravstveni program specijalne olimpijade i na kraju ćemo imati kao šlag 5-5 unified basketbol utakmicu na kojoj će zajedno nastupiti onaj prije svečanog zatvaranja mini basket festivala djeca sa posebnim potrebama i djeca iz tuzlanskih košarkaških klubova. Uključivanje djece sa posebnim potrebama je neprocjenjivo kada se radi o inkluziji u sport generalno. Tako da juče smo imali 3-3 unified basketbol i državno prvenstvo u okviru specijalne olimpijade i do 14 godina promotivni turnir. Tako da je bilo prelijepo gledati onaj dječake koji se lijepo druže, potpuno ravnopravno igraju baskete sa našom djecom iz tuzlanskih košarkaških klubova i sigurno da to ima veliki značaj. Naravno, u narednom periodu svi bi trebali da učine daleko, daleko više da bi ta djeca bila uključena u neke programe rada kontinuirane i da budu uključeni u sport, jer nema apsolutno nikakve razlike između te djece i djece koja već se bavi sportom. Sigurno je onaj da bi trebalo da bude još više ovakvih sličnih manifestacija. Nakon ovoga će uslijediti tradicionalna mini basket liga opštine Tuzla koja će se igrati u kontinuitetu i već na proljeće možemo očekivati ponovo novi mini basket festival proljetni, onaj prije završetka treninga, prije ljetne pauze, a sigurno da će biti klubova koji će u nešto manjem obimu organizirati i turnire u konkurenciji mini i baby basket kategorije. Danas preko 400 djevojčica i dječaka učestvuje na ovom mini basket festivalu, tako da je to zaista jedna impozantna onaj cifra i sa ponosom mogu da čestitam i svoje djeci i trenerima i roditeljima koji su došli da podrže svoju djecu, tako da mislim da je ova manifestacija apsolutno uspjela danas. Bak. Lions. Koliko voliš košarku? Najviše. Koji je najbolji igrač? Robi. Robi. Kako se zoveš? Dina. S kim ste danas igrali? Sa budućnosti. I? Pobjedil 7-1. Zadovoljan svojom igrom? Da. Dobro smo odigrali. Izme. Spahić. Treniraš u kojim klubu? Treniram Dragons košarka. 4 godine. Imaš i nekog svog uzora u košarkaškom svijetu? Nema. Nijednog igrača? Ne. Jesi zadovoljan današnjom igrom? Pa jesam, dobro, ali moglo je bolje. Andy Birč. Igram za? Za KK Dragons. Na kojoj poziciji? U prvoj petorici. Imaš nekog svog košarkaškog uzora? Da. Koje? Johnny. Johnny je? Moj brat. Kako se zoveš? Ilhan Jaganjac. Treniraš u? KK Dragons. Imaš ti nekog svog košarkaškog uzora? Imam. Koje? Russell Westbrook. Zašto? Zato što je 2 puta bio MVP i dobar je igrač. Red. Kako se danas popada ovaj turnir? Da trebalo pa dobro. Pa dobro je bilo. Zabavili smo se.